Sniženja do 60% u Delta Planetu. H&M, Deichmann, Fashion and Friends, LC Waikiki, Sinsei, Pull&Bear i mnogi drugi čekaju te u Delta Planetu sa sjajnim sniženjima do 60%. Tu su i restorani, slastičarna, baklava shop i dječja igraonica svaki dan od 9 do 21 čas. Delta Planet Banja Luka, tu smo svi, čekamo te, dođi i ti. Autoklub Pliva 4x4 24. i 25. jula organizuje 12. off-road rally Šipovo Mrkonjić grad. Raspored 24. jul 10 časova start trke Mrkonjić grad, 13 časova specijalni ispit poligon Štrbina. 25. jul Šipovo 11 časova specijalni ispit poligon. Medijski sponzor Šik Radio 107,2. Banja Luka College. Savremena znanja za digitalno doba. blc.edu.ba. Novo na Banja Luka College. Upisujemo studente na prvom akademskom studiju gastronomije i ugostiteljstva. Prateći trendove i potrebe privrede, omogućavamo vam da razvijete kreativnost i inovativnost u oblasti u kojoj je posao zagarantovan. Pronađite ono što ste dugo čekali i postanite izuzetni u tome. Studentima je omogućen kombinovani način studiranja, fizičkim prisustvom ili putem online predavanja uz najsavremenije metode i prakse. Čekamo vas na blc.edu.ba. Ljeto u Mrkonjić gradu 2021. godine je počelo. Obratite pažnju. Raspored dešavanja. Školica fudbala od 28.6. do 4.7. Trg Srpske vojske. Mali saobraćajac od 5.7. do 7.7. Trg Srpske vojske. Škola šaha od 8. do 9.7. u Domu kulture. Animacija 11.7. Dom kulture. Rolerijada od 12.7. do 18.7. Trg Srpske vojske. Stoni tenis od 19. do 25.7. Trg Srpske vojske. Fitness ljeto od 2.7. do 31.8. Stadion Luke u 19 časova. Pjevajmo zajedno. Koncert gradu Mali princ. 23.7. Trg Kralja Petra I. Karađorđevića. Mini basket, košarka za najmlađe od 26.7. do 29.7. Trg Srpske vojske. 21. jazz festival i likovna kolonija od 29. do 31.7. Zelenkovac. Street ball od 30.7. do 1.8. Igralište u Brkić bašti u 18 časova. Avgust, Ilindanska smotra folklora 1.8. Trg Srpske vojske u 18 časova. Likovna izložba Željka Vučenovića 1.8. Dom kulture u 13 časova. Slava opštine Sveti prorok Ilija od 1. do 2.8. u 20 časova. Loptarijada od 3. do 8.8. Trg Srpske vojske u 18 časova. 8. festival šumskih plodova 7.8. Šibovi 11 časova. Međunarodni dječji festival Rastjevane pahuljice od 6. do 7.8. u Kulturnom centru u 20 časova. Likovna kolonija od 9. do 16.8. Galerija Kulturni centar 19 časova. 14. rat Graova 22.8. Zelenkovac kulinarska manifestacija. Etno manifestacija Čuvari tradicije i običaja. Avgust Trg Srpske vojske. 13. dani pozorišta u Mrkonjić gradu od 10. do 19.8. Dom kulture u 18 časova. Septembar, Gospojinska ulična trka, Trg Srpske vojske u 13 časova. Dan gljiva 26.9. Balkana, pokrovitelj opštine Mrkonjić grad. Očekujemo vas.
Savremena